Klanjana je dženaza namaz Ismailu Hanijehu, ubijenom lideru političkog krila Hamasa, a dženaza je klanjana u glavnom iranskom gradu Teheranu. Dženazi je prisustvovao veliki broj građana i zvaničnika, među kojima je bio i iranski predsjednik Masud Pezeškijan. Prema informacijama službene iranske novinske agencije IRNE, dženazu namaz je predvodio vrhovni lider Ajetollah Ali Hamenei. U srijedu ujutro Hamas i Iran su potvrdili Hanijehovo ubistvo u zračnom napadu izraelske vojske na njegovu rezidenciju u Teheranu, dan nakon što je prisustvovao inauguraciji novog iranskog predsjednika. Iako se zvanični Izrael nije oglašavao o atentatu, kontroverzni premijer Izraela Benjamin Netanyahu nagovijestio je umješanost Tel Aviva u ubistvu lidera Hamasa.